KGU kreće, šta reći amigo, svanija je lijepi sučan dan, osvanija je lijepi sučan dan amigo, da mogli bi danas šeći kasio na bankomate malu paparutku da donesu žožiki, ili će bi amigo opet metla, ko će znat, 5 parova sa amigo danas odlučio, sistem je klasični 3-4-5 od 5, KGU kreće, kasna podloga kreće, šta reći, stok, burnem out, x ušišku amigo ne mili, i onda Liga prvaka, Porto Milan, x ušišku ne mili, Atletico Liverpool, x ušišku ne mili, Šakta Real, dobit će to Real amigo, paš će ovi Ukrajinci, duje to na Real ne mila, i Ajax Dortmund, x ušišku, 3-4-5 od 5, KGU kreće, ova sedmica klasično mora biti moja, ili ode koža, bye bye.